Predstavnici nacionalnih udruženja pacijenata sa stomom u Srbiji i Republici Srpskoj donirali neophodna pomagala članovima udruženja Hrast. Iz budžeta grada Leskovca danas na račun opšte bolnice prebačeno 134 miliona 778 hiljada dinara za nabavku medicinske opreme. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu, Bujniku i Lebanu u toku vikenda alkotestirali 504 vozača i sankcionisali 13 koji su vozili pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Panoramu televizije Leskovac i ja sam Jovana Stiljković. Stoma nije bolest, već samo drugačiji način života. Jedna je od glavnih poruka poslatih danas od strane predstavnika nacionalnih udruženja pacijenata sa stomom u Srbiji i Republici Srpskoj, koji sa tim žive već dugi niz godina. Prilikom boravka u Leskovcu donirali su neophodna pomagala članovima udruženja Hrast. U pitanju su supružnici Snežana Milojević i Dragan Trivun, predsednici nacionalnih udruženja pacijenata sa stomom u Srbiji i Republici Srpskoj, kojima je stoma izvedena pre više od 30 godina. Ovo je hiruški otvor na stomaku i posledica je najčešće kancera debelog creva, prostate ili bešike. Saznanje da boluje od kancera za Dragana je, kako kaže, bilo skoro pa neprihvatljivo. Za mene izvođenje stome u mom slučaju je bio strahovit šok, jer sam do tada bio aktivni sportista. Nekad u svoje vrijeme sam igrao odbojku za reprezentaciju Crne Gore, pošto sam studirao u Nikšiću na pedagoškoj akademiji. Tako da ne volim što nosim stomu. Zaradio sam ga u periodu dok sam u ratu bio. Šta je pravi uzrok, ne znaju ni doktori, ni ja. Tako da je to, eto, kažem vam, bio jedan ogroman šok za mene i nešto od čega se nisam nikada oporavio. Ono, ljudi kažu, pobedio sam rak. Ja uvijek kažem, ne smijem da kažem da sam ga pobedio, ali se uspješno nosim sa njim. Govoreći o različitim iskustvima članova udruženja, Snežana Milojević ističe da je ovaj način života vrlo teško prihvatiti, barem u početku, zbog čega se u tom periodu neretko javlja depresija. Kako bi se ona prebrodila, od velikog značaja je pomoć udruženja, odnosno osoba koje se suočavaju sa sličnim problemima. Kad nam hirurgi i sestre spasu život, onda smo prepušteni sami sebi, jer kod nas, za razliku od drugih zemalja, nemamo sestru koja dolazi kući, a tu je udruženje, zato i postoji udruženje, da svojim iskustvom, jednostavno to je poverenje, znate, kad sestra priča možete živjeti, džaba je to, ali kad onaj ko dobije stomu, kad te vidi, kad moram da zavrnem ja suknju, pantalone, da pokažem kesu, onda se stvara jedno poverenje da i oni to mogu. Samo što je pražnjenje na drugi način, urin na stomaku ili fekalije na stomaku, ovo inače, ja kažem, sve ide iz glave. Znate, ako prihvatite što pre da imate stomu, da vam je to spasilo život, onda sa tim živite. Najveći broj pacijenata sa stomom je treće starosne dobi, koji pritom imaju i druge zdravstvene probleme, ali ima i dosta mladih osoba u poslednje vreme. Lošiji kvalitet života nije neizostavni deo njihove svakodnevice, s obzirom na to da, zahvaljujući dobrim pomagalima i razvijenoj tehnologiji, mogu sasvim normalno da funkcionišu. Imajući u vidu da je mart mesec borbe protiv raka, Leskovačko udruženje Hrast je u saradnji sa nacionalnim udruženjima u Srbiji i Republici Srpskoj obeležilo ovaj mesec doniranjem neophodnih pomagala svojim članovima. I ovog meseca mi ćemo da stavimo fokus na prevenciju. Prevencija nije samo regrutovanje obolelih, to je sekundarna prevencija. Nikad nije bilo manje prevencije, a nikad više obolelih. Nije poznat podatak koliko pacijenata na području grada Leskovca živi sa stomom, ali udruženje Hrast broji oko 300 članova. Iz budžeta grada Leskovca danas je na račun opšte bolnice prebačeno 134 miliona 778 hiljada dinara za nabavku medicinske opreme, saopštavaju iz kabineta gradonačelnika Leskovca Gorana Cvetanovića. Kako se dalje podsjeća, aneks ugovor za nabavku medicinske opreme sa pripadajućom infrastrukturom potpisan je 4. marta, nakon čega je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave izvršilo namenski transfer gradu Leskovcu kao deo preostalih 70% ugovorne vrednosti.
U toku prošle godine Leskovačka bolnica dobila je dva skenera, dva rentgen aparata, ultrazvučni aparat u vrednosti od 1.600.000 evra, mamograf u vrednosti od 300.000 evra i magnetnu rezonancu od 650.000 evra, podsjeća se u saopštenju. Danas je iz budžeta grada Leskovca na račune 76 porodilja na ime jednokratne pomoći uplaćeno ukupno 2.080.000 dinara. Takođe, Udruženju distrofičara i Udruženju partnerski za obrazovanje za usluge ličnog pratioca isplaćena su 2.902.700 dinara, navodi se u još jednom saopštenju za javnost kabineta gradonačelnika. Od početka 2024. godine pojedinačna izdvajanja za jednokratnu pomoć porodiljama povećana su na 20.000 dinara za zaposlene porodilje i 40.000 dinara za nezaposlene, podsjeća se u saopštenju. Stanje u budžetu grada Leskovca na današnji dan iznosi 448 miliona dinara. Objavljen je prvi javni poziv za podnošenje zahteva za odobravanje projekta za IPARD podsticaje za investicije i fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava u izgradnju i opremanje objekata, kao i podizanje višegodišnjih proizvodnih i matičnih zasada, saopštavaju iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Rok za podnošenje zahteva je do 24. maja tekuće godine. Predmet javnog poziva su investicije u fizičku imovinu, izgradnje i opremanje objekta, podizanje novog ili obnavljanje postojećeg višegodišnjeg proizvodnog zasada voća, podizanje novog matičnog zasada viših fitosanitarnih kategorija sadnog materijala grožđa. Pozivom su obuhvaćeni sektori mleka, mesa, voća, povrća, žitarica i industrijskog bilja, grožđa, jaja i ribarstva. Po jednom zahtevu korisnik može da ostvari pravo na IPARD podsticaje u minimalnom nominalnom iznosu od 20.000 evra i maksimalnom nominalnom iznosu od 1.000.000 evra. Tekst javnog poziva sa svim informacijama može se pronaći na sajtu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu, Bojniku i Lebanu u toku vikenda alkotestirali su 504 vozača i sankcionisali 13, koji su vozili pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, saopštavaju iz Policijske uprave Leskovac. 21-godišnji vozač Renaulta je u Lebanu, vozeći sa 1,43 promila alkohola u organizmu, sleteo sa puta i udario u objekat pored puta. U ovoj saobraćajnoj nezgodi nije bilo povređenih. Također, policija u Bojniku zaustavila je 53-godišnjeg vozača teretnog vozila Volkswagen, koji je upravljao sa vozilom 2,44 promila alkohola u organizmu. Saobraćajne patrole u Leskovcu isključile su i saobraćaja 21-godišnjeg vozača Golfa koji je vozio sa 1,89 promila alkohola u organizmu, 41-godišnjeg vozača Fieste pod dejstvom benzodiazepina i 31-godišnjeg vozača Volkswagena bez vozačke dozvole, a koji je odbio da se testira na prisustvo psihoaktivnih supstanci. Protiv vozača će biti podnete odgovarajuće prekršajne prijave. A međunarodna akcija pojačane kontrole saobraćaja Road Pol usmerena na otkrivanje prekršaja, nekorišćenja sigurnosnog pojasa i nepropisnog prevoza dece u vozilima počela je danas i trajeće do 17. marta. Akciju sprovode pripadnici Uprave saobraćajne policije MUP-a Srbije. Akcija je organizovana u 30 evropskih zemalja, članica organizacije Road Pola, mreža saobraćajnih policija Evrope. Fokus je usmeren na preduzimanju mera prema svima koji u toku vožnje ne budu koristili sigurnosne pojaseve na prednjim i zadnjim sedištima vozila, kao i prema svim osobama koje decu budu prevozile na nepropisan način. Kako navode Upravi saobraćajne policije, u 2023. godini više od 100 poginulih vozača i putnika u putničkim vozilima nisu koristili sigurnosni pojas u trenutku saobraćajne nezgode. U istom periodu je zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa sankcionisano više od 172.000, a zbog nepropisnog prevoženja dece 4.200 učesnika u saobraćaju. Sama akcija biće organizovana na svim područnim policijskim upravama, dakle na teritoriji čitave Republike. Korišćenje pojasa nije samo poštovanje propisa. Korišćenje pojasa jeste briga o bezbednosti samih vozača, ali i svih putnika koji se vozilom prevoze.
Iz ove uprave dodaju da se Ministarstvo unutrašnjih poslova nalazi pri vrhu rod pola po ostvarenim rezultatima. Prema njihovim rečima, rezultati najnovih istraživanja koje je sprovela Agencija za bezbednost saobraćaja pokazuju da je u Srbiji procenat korišćenja pojasa na prednjim sedištima oko 85%, a na zadnjim 17%. 60% vozača bezbedno prevozi decu. Ako pogledamo rezultate, odnosno istraživanje iz 2012. godine, postigli smo izuzetan uspeh, jer smo, kada je u pitanju zadnja klupa, 2012. godine imali 97 putnika koji se nisu vezivali. Prošle godine smo imali 13% putnika koji se nisu vezivali. Dakle, kombinacijom preventivnih i represivnih mera uspeli smo da podignemo svest zajedno sa svim subjektima bezbednosti saobraćaja kod učesnika u saobraćaju o važnosti korišćenja pojasa u toku vožnje. Akcija je usmerena i na prekršaje koje čine pešaci. U nastavku panorame saznaćete. Za koji po redu majski likovni salon je Leskovački kulturni centar raspisao konkurs. Sa kojim rezultatom su leskovački rukometaši savladani od strane ekipe Vojvodine iz Novog Sada. I kakve vremenske prilike meteorolozi najavljuju za naredne dane. Za Srpsku pravoslavnu crkvu i vernike počela je siropusna nedelja, posljednja sedmica pred početak Velikog vaskršnjeg posta 18. marta. Siropusna nedelja je poznata i kao nedelja praštanja. Do sljedećeg ponedeljka, uključujući i sredu i petak, zabranjeno je jesti meso, ali zato mogu mlijeko i mlečni proizvodi i jaja. Ova nedelja naziva se i sirna ili bela, završava se praznikom Bele poklade u nedelju 17. marta i predstavlja pripremu za vaskršnji post. Pitanje posta nije pitanje koje se postavlja samo u smislu uskraćivanja čovjeku nečega u fizičkom smislu, dakle, nego njegove duhovne pripreme za susret sa Gospodom, a ta naša duhovna priprema se sastoji u preispitivanju samog sebe, u našem pokajanju i tako dalje. Dakle, ako govorimo o samom postu, negdje sam nedavno čitajući neku duhovnu literaturu naišao na jedan zanimljiv moment kada neko kaže, pa nije Gospod rekao, znate, da samo ako postimo na vodi ili se u tom nekom smislu kao samo tada ćemo ući u carstvo nebesko i susreti se sa Gospodom, nego kaže lepo tamo, kaže Sveti Ivan Krstitelj, pokajte se jer se približi carstvo nebesko. Dakle, mi se uzalud uzdržavamo od određene hrane ili pića ako se ne pokajamo za svoja sagrešenja. Za ovaj praznik se vezuju mnogi narodni običaj. Za selo u okolini Leskovca poznat je običaj paljenja gomilica slame koje se preskaču i koji se u narodu zove karavešnica ili karaveštica s ciljem da se oteraju zle sile. Dakle, svaki kraj čuva svoje običaje i sada je vrlo nezahvalno govoriti o tome na taj način, znate, kao da li je ispravno ili nije ispravno, znate. Ispravno je hoditi za Bogom, ispravno je živjeti po Hristu onako kako nas Hristos uči i opet kažem, ispravno je da praštamo jednim drugima, da zatražimo oprošta jedni od drugih, a opet narodne običaje, znate, ko voli da ih čuva i tako dalje. Opet kažem, svaki običaj koji je lep, koji nas približava našoj veri, koji nas približava Hristu, sve to treba čuvati. Vrlo često su lepi običaji čuvali fragmente naše vere, ali treba voditi računa o onima koji se ne mogu ni na koji način dovesti u vezu sa Hristom, kaže naš sagovornik. Pune dve godine Dom kulture Tihomir Rakić Veljko u Pečenjevcu realizuje projekat Balkansko raskršće, zahvaljujući kojem zainteresovani mogu da se upoznaju sa bogatom srpskom istorijom, ali i sa manje poznatim istorijskim činjenicama. Namera ove ustanove kulture je izdavanje knjige sa istim nazivom. Doseljavanje Srba, istina ili mit? Jovan Vladimir, prvi srpski svetac, rimski carevi rođeni na teritoriji Srbije, kao i Leskovac u osmansko doba od 16. do 18. veka, samo su neke od epizoda emitovanih u sklopu serijala Balkansko raskršće, a do sada ih je bilo ukupno 13.
Ugledni istoričari, kao i eminentni stručnjaci, govoreći o ovim temama, upoznali su javnosti sa nekim manje poznatim istorijskim podacima. Mi pričamo priče koje su se desile. E sad, da li se nekome sviđaju ili ne, prosto je to tako bilo. I profesor je to vrlo lepo objasnio kako je to bilo u to vreme, u ostalom gledat ćete. I zadnja epizoda je priča o Gavrilu Principu, nju planiramo da emitujemo za Vidovdan. Da, priča da li je on heroj ili terorista, znači tako se i zove epizoda. Gost nam je bio dr. Ivan Becić. Kada su u pitanju i ostale aktivnosti Doma kulture u Pečenjevcu, u narednom periodu dve tradicionalne manifestacije koje se održavaju u organizaciji ove ustanove proslaviće velike jubileje. Reč je o likovnoj koloniji na krilima mašte koja će obeležiti 30 godina od zasnivanja i krompirijadi koja postoji pune dve decenije. Već sada spremamo i takmičenje pesniče Naroda mog koji će se održati sledeće nedelje. Imaćemo također i festival kratkog filma na temu zaštite životne sredine. Stvarno veliki broj manifestacija. Očekuje nas posle i kulturno leto. A da li imate neku novinu možda? Imamo novinu. Sve naše manifestacije se trudimo da ih usavršimo, da ih podignemo na veći nivo, mada on to su manifestacije po kojima Pečenjevac nije samo prepoznatljivo u Leskovcu i širnom okruženju, već i u čitavoj Srbiji. Inače, epizode serijala Balkansko raskršće nalaze se na YouTube kanalu Doma kulture u Pečenjevcu. Leskovački kulturni centar raspisao je konkurs za ovogodišnji 28. majski likovni salon. Pravo učešća imaju svi stvaraoci sa statusom akademskog umetnika iz cele Srbije. Svaki autor može da priloži maksimalno 3 rada. Selekciju radova i odluku o nagradi majskog salona doneće stručni žiri. Prijava za konkurs treba da sadrži lične podatke, kontakt, fotografije radova koji se predlažu za izložbu i kratku biografiju u elektronskoj formi. Linkovi neće biti razmatrani. Radovi se mogu dostaviti lično radnim danima od 9 sati i 30 minuta do 14 sati ili poštom na adresu Leskovačkog kulturnog centra sa naznakom za majski likovni salon 2024. Konkurs je otvoren do 5. aprila tekuće godine. U utakmici 19. kola Super rukometne lige Srbije ekipa Vojvodine iz Novog Sada, inače aktuelni šampion, savladao je leskovačke rukometaše sa rezultatom 28-34. Najbolji igrač bio je reprezentativac Petar Đorđić, koji je za goste postigao 9 golova, dok su u ekipi Dubočice 54 istakao golman Miroslav Kocić sa 3 odbranjena sedmerca. U sljedećem kolu, koje je na programu 22. marta, leskovački rukometaši odmeriće snage sa Crvenom zvezdom. Košarkaši Zdravlja poraženi su u Čačku od ekipe Čačak 94 sa rezultatom 92-61 u okviru 24. kola prve košarkaške lige Srbije. Zdravlje se trenutno nalazi na dnu tabele sa samo 4 pobjede, a u okviru sljedećeg 25. kola dočekuje ekipu OKK Beograda. Ogranak elektrodistribucije Leskovac obaveštava korisnike da će zbog izvođenja radova na rekonstrukciji građevinskog dela Tulovo 1 u utorak 12. marta u periodu od 8 sati do 15 časova bez električne energije biti meštani Tulova i Lipove Čuke. Istog dana izvodit će se radovi i na sistematskoj zameni brojila u naselju Ančiki. U utorak 12. marta u vremenu od 8 sati i 30 minuta do 13 časova bez električne energije u naselju Ančiki bit će stanovnici ulica 22. divizije, zatim Gagarinove, Jezerske, Milanova Glišića, Pčinske, deo Svetog Nikole, Tome Kostića od broja 1 do broja 14, Trgovinske, Zaplanske, Železničke i deo Živka Kocića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi za drugi termin, o čemu će korisnici biti na vreme obavešteni. I da pogledamo kakvo to vreme meteorolozi najavljuju za naredne dane.
Utorak promenljivo oblačno mestimično sa kišom i pljuskovima koji će na istoku i jugu ponegde biti praćeni grmljavinom, na visokim planinama sa snegom. Vetar u skretanju na slab i umeren, kratkotrajno i jak zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 5 do 8 stepeni, a najviše od 13 do 18 stepeni. Nešto povoljnije biometeorološke prilike doprineće smanjenju tegoba kod većine hronično obolelih. Tegobe su i dalje moguće kod osoba sa respiratornim oboljenjima. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti neraspoloženje, nesanice i bolovi u mišićima. U sredu promenljivo oblačno mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima na visokim planinama sa snegom. Vetar umeren, povremeno i jak severozapadni, uveče u slabljenju. Minimalna temperatura u jutarnjim časovima od 4 do 7 stepeni, a maksimalna od 11 do 15 stepeni. I u četvrtak će se zadržati promenljivo oblačno vreme mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Vetar će biti slab i umeren, povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura od 4 do 8 stepeni, a najviša dnevna od 11 do 15 stepeni. Sledi još jednom pregled najvažnijih vesti. Predstavnici nacionalnih udruženja pacijenata sa stomom u Srbiji i Republici Srpskoj donirali neophodna pomagala članovima udruženja HRAST. Iz budžeta grada Leskovca danas na račun opšte bolnice prebačeno 134.778.000 dinara za nabavku medicinske opreme. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu, Bujniku i Lebanu u toku vikenda alkotestirali 504 vozača i sankcionisali 13 koji su vozili pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Ove ostale vesti možete pronaći i na našem sajtu www.tvl.rs. Poštovani gledalci, panorama je završena. Ostanite i dalje uz program Televizije Leskovac. Prijatno večer.